Dobar vam večer, poštovani gledatelji, pratite jednu od ključnih emisija sredinom sedmice. Sve političke opcije u Tuzlanskom kantonu saglasne su sa činjenicom da niko nema pravo da stopira život građana u našem kantonu, ali je uvijek, kao po pravilu, kriva ona druga strana. Dugo smo pokušavali dogovoriti gostovanje sa nekim iz kluba poslanika Stranke demokratske akcije. Evo, večera smo konačno uspjeli u tome. Gost emisije je prvi čovjek kluba poslanika Stranke demokratske akcije u Skupštini Tuzlanskog kantona, gospodin Senad Alić, želim vam dobro veče i dobro nam došli. Dobra večer i vama, dobra večer svim gledaocima televizije Sloni, hvala vam na poziv. Evo, navikli smo nekako na žustre rasprave kada je u pitanju Skupština Tuzlanskog kantona. Danas je održana i preskonferencija nove parlamentarne većine. Danas ste kazali da vlada Tuzlanskog kantona nije vršila sve isplate, konkretno kada su u pitanju poticaje, kada je u pitanju dječji doplatak, da tako nije podrazumijevala ona prvobitna odluka koja je donesena. Kao razlog naveli ste da vlada Tuzlanskog kantona zapravo nema sredstava. Da, mi smo donijeli privremenu odluku finansiranja budžeta Tuzlanskog kantona za 31. mart 2013. godine. I u tom budžetu su predviđena sredstva za isplate plata i svih nadležnosti oni koji se sačinjavaju u odluci o privremenom finansiranju Tuzlanskog kantona, da u ovom momentu ne nabrajamo da su to putni troškovi, prevoz, socijalna davanja, civilne žrtve rata. U momentu kada smo donijeli tu odluku, vlada Tuzlanskog kantona i ministrica financija su vršile isplatu stvorenih obaveza iz 2012. godine, što nije zakonito, i umanjili su ili potrošili namjenska sredstva koja su predviđena budžetom za isplatu plata, toplih obroka, prevoza i svih onih nadležnosti, materijalnih troškova koje sačinjava odluka o privremenom finansiranju. Tako da smo od 1. januara do 31. marta ostalo oko 2,5 miliona neisplaćenih obaveza po privremenoj odluci budžeta za prva 3 mjeseca, a to je da su ta sredstva potrošena za obaveze stvorene u 2012. godini. Danas je donesen, evo, na sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona zakon o privremenom financiranju. Šta konkretno ovaj zakon podrazumijeva, po čemu je drugačiji od ove odluke koja je bila do sada? Zakon je samo još jedan dokumenat koji omogućava u ovim problemima u kojim je se našao Tuzlanski kanton da se može donijeti odluka o privremena odluka finansiranja i odluka o izvršenju privremene odluke finansiranja u svakom momentu, ne samo za ovu godinu, nadam se da to neće biti i u narednoj godini, da će ovo vrlo brzo proći, da je to dokumenat koji nam omogućava da ne stvara se blokada u isplati finansijskih sredstava prema budžetskim korisnicima. Mi smo danas ovaj zakon donijeli i pored svih kritika Socijaldemokratske partije, SDP-a, da to nije ustavan, da to nije zakonito. Ovaj zakon su pripremale Ustavna komisija Tuzlanskog kantona, prošao Zakonodavnu pravnu komisiju, zakon je radio tim pravnika i ovaj je zakon spas za Tuzlanski kanton. Kako komentirate, evo, neke od komentara koje su bile za govornicom, tipa kako nešto privremeno može biti trajno rješenje? Ovo nije trajno rješenje. Za sve odluke o privremenom finansiranju, pa evo i za današnji ovaj zakon koji smo donijeli o privremenom finansiranju, SDP nije glasao. SDP-u je cilj da produbi krizu u Tuzlanskom kantonu i da na svaki mogući način obustavi bilo kakve isplate prema budžetskim korisnicima, insistirajući da se donese budžet Tuzlanskog kantona, gdje sjedi vlada koja nema kapacitet, koja ne održava sjednice vlade i da je to jednostrana vlada, vlada SDP-a koja trenutno ima 5 ministara i premijera i da od 4. aprila nije mogla sazvati sjednicu vlade i sjednicu skupštine. Razmišljanja smo svi poslanici da mora se finansirati Tuzlanski kanton, ali ovoj vladi kojoj je izglasana smjena 13. marta i ponovo toga u mjesecu aprilu nepovjerenje vlade Tuzlanskog kantona, nismo im u mogućnosti. Upravljaju budžetom Tuzlanskog kantona, ako svi znamo da smo
po okončanju 2012. godine imamo akumulirani gubitak preko 150 miliona. Da. U Skupštini Tuzlanskog kantona činjenica da ima jako puno pravnika. Nekad kada ovako mi novinari posmatramo sa strane, čini se da prosto se ne može doći do nekog jedinstvenog pravnog tumačenja ako se kaže da evo konkretno SDP danas tvrdi da ovaj zakon koji je donesen nije u skladu sa, ne znam, zakonom o budžetima Federacije Bosne i Hercegovine ili sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Nedostaje li nekako to jedinstveno pravno mišljenje da se kaže da ovo jeste u skladu sa zakonom ili nije, s obzirom evo i na drugu stranu da je danas zasjedala ta ustavna komisija i rekla da to jeste u skladu. Pravnici se vrlo teško usaglase da je to svi, da je to nama svima jasno, ali ovdje je danas kako ko posmatra dokumenat koji se donosi. Ovdje je problem što SDP apsolutno ne podržava takvu vrstu dokumenata i onda je to odmah po njima ili po pravnicima koji sjede u klupama poslanici SDP-a da je to neustavno i nezakonito. Ali Skupština Tuzlanskog kantona je zakonodavno tijelo, ima pomoćna tijela, zakonodavno pravnu komisiju, komisiju za ustavna pitanja i sve je to prošlo, sve te komisije, mišljenje ministarstva, mišljenje drugih pravnika koji ne sjede u Skupštini Tuzlanskog kantona, imaju ogromno iskustvo da je to zaista zakonito i da nema potrebe da se niko brine ni plaši ko bude trebao da realizuje odluke po pitanju ovog zakona o privremenom finansiranju. Evo, konkretno, slijedi moje sljedeće pitanje, s obzirom da ste rekli da vlada ne zasjeda, dakle, nemaju ovo sjednice, rekli ste da u nekakvom ograničenom sastavu, kako će se onda izvršavati ovaj budžet? Ko će ga potpisati, odnosno ovaj zakon koji donese? Pa evo, mi za prošli mjesec nismo imali potpisnike iz vlade Tuzlanskog kantona, kad govorimo o premijeru i ministrici financija, isplate za martovske plate i budžetska primanja potpisali su direktor Trezora i ministar prostornog uređenja. Svima je poznato, evo ja da to ponovim, da ministrica nije htjela potpisati isplate plata, da nije htjela potpisati preraspodjelu sredstava u budžetu Tuzlanskog kantona kako bi se obezbedila nedostajuća sredstva za isplate budžetskim korisnicima i da je sa vlade povukla odluku o obračunu osnovice za plate i tople obroke. Danas je održana preskonferencija sa sindikatima. Sindikati podržavaju ovaj zakon, njih interesuje njihov novac, njihove naknade. Sindikati podržavaju zakon i sve one mogućnosti koje bi otkočile isplate prema budžetskim korisnicima. I to je normalno, samo što je ovo privremenog karaktera i što ovo ne može trajati u nedogled. Je li opet budžet onda najbolje rješenje? Budžet u svakom slučaju je najbolje rješenje. Samo što nije u mogućnosti sad trenutno da se to uradi. Smjena ministrice financija Alise Bijedić, danas ste za govornicom, vi bili taj koji je iznio određene razloge. Da. Evo, tražili su pozicije ili opozicije, ovdje se već ne zna ni ko je ko. Dakle, tražili su da to ipak bude u nekakvoj pismenoj formi. Evo, hoćete li sa gledateljima podijeliti ta mišljenja, odnosno te stavove, zašto tražite smjenu ministrice financija? Da, naravno. Kad je u pitanju pismena forma, mi kolege koje su me danas pitale, to su vrlo brzo zaboravile jer je to bilo 13.3. u inicijativi smjene vlade Tuzlanskog kantona. A razlozi oni koji su danas iznešeni za pokretanje inicijative o smjeni ministrice financija Tuzlanskog kantona jesu nepoštivanje zakonodavnog tijela ovog kantona, nepoštivanje Skupštine i nesprovođenje odluka Skupštine Tuzlanskog kantona, a to jest konkretno odluke o privremenom finansiranju. Nema niko pravo zakočiti primanja 10.000 korisnika i 10.000 korisnika po socijalnim primanjima, civilnim žrtvama rata, dopunskim pravima boraca i to je jedan od razloga. Zatim, ministrica je, malo prije sam rekao, trošila nenamjenski sredstva u budžetu Tuzlanskog kantona, tako da je, te optužbe mogu i da dokažu. Nenamjenski trošena sredstva budžeta Tuzlanskog kantona u periodu 1.1.31.3. i da je otišla na bolovanje, a nikom nije dala saglasnost ili prenijela nadležnosti kako bi mogao potpisivati ključne dokumente u Ministarstvu financija, da bi Ministarstvo financija moglo
raditi i voditi procese i kada je ministar spriječen ili na bolovanju. Sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona još uvijek traje, vi ćete u svakom slučaju pretpostavljam izglasati njeno nepovjerenje, očekuje se i pokretanje pitanja vitalnog nacionalnog interesa i po ovom pitanju. Evo, mi smo predložili smjenu ministrice i mi ćemo ići u tom procesu da izglasamo smjenu ministrice financija. Neki su postavljali pitanje, evo, je li to etično s obzirom da je žena na bolovanju, da nije tu. Vi ste rekli da je bolovanje ne amnestira. Ne, nikoga izabranog zvaničnika bolovanje ne amnestira. To se radi o državnim službenicima ili uposlenicima po kolektivnom ugovoru. Pitanje vitalnog nacionalnog interesa ja lično nisam očekivao danas da bi trebalo biti povučeno, ali evo, prije nego što smo krenuli u emisiju, zasjeda Klub Hrvata. I to su pretpostavke i vjerovatno će biti potegnut vitalni nacionalni interes. Ja neću reći da se to poteže vitalni nacionalni interes od Kluba Hrvata. Taj vitalni nacionalni interes poteže se od dva poslanika Hrvata u SDP-u, koji potežu vitalni nacionalni interes i čuvaju ministra Bošnjaka, ministricu. Time apsolutno blokiraju rad Tuzlanskog kantona, rad vlade, rad skupštine i rad Tuzlanskog kantona. Ne ima pravo niko, pa makar se to zvao i Ivo Divković i Zlatko Šimić, blokirati i držati taoce Tuzlanski kanton i evo da kažemo da 80% Bošnjaka u Tuzlanskom kantonu, ja mislim da će oni za naredni period spriječiti i ove privremene odluke finansiranja povlačenjem vitalnog nacionalnog interesa i štitići ministricu koja je podnijela ostavku premijeru. To nismo pomenuli. Da, i koja ne uspije. Jeste, da, naravno. Zakonski se podnosi ostavka iz Skupštini Tuzlanskog kantona i ne odaziva se sjednicama vlade kantona i tako blokira cijeli proces ovaj rad. Jedna od tačaka bila je da ćete evo, raspravljati o nepoštivanju odluka Skupštine Tuzlanskog kantona vezano za sjednicu 13. marta. Na šta se konkretno odnosi? Pa ova rasprava o nepoštivanju zaključaka Skupštine, naravno od jednostrane vlade SDP-a, to jeste hitno razrješenje, a oni su to i govorili da će raditi po hitnom postupku, upravni odbora u osnovnom i srednjem obrazovanju, direktora u osnovnom i srednjem obrazovanju. U prošlom mjesecu su upravni odbor mijenjan po 6 puta, dok nisu došli do realizacije cilja postizanja od SDP-a. Uglavnom se tu odnosi nepoštivanje zaključaka na imenovanje i razrješenja. Evo, nedavno smo imali interni konkurs na kliničkom centru gdje su izabrani načelnici klinika, a vladi je jasno da je nezakonito imenovan upravni odbor koji sprovodi tu proceduru i da je nezakonito imenovan i vršilac dužnosti direktora UKC-a, da su raspisani konkursi u pojedinim ministarstvima, kao što je to Ministarstvo za rad i socijalnu politiku za 3 državna službenika. Sve ono što mi pokušavamo kao odgovorni poslanici stabilizovati budžet Tuzlanskog kantona. Vlada je u periodu ovom kojem se nalazi preko 150 novih uposlenika direktno na budžet primila. Nije ispoštovan zakon o dopunskim pravima boraca kada je u pitanju konkurs prijem 20 ili 22 medicinske sestre na Univerzitetskom kliničkom centru. Tu je kolega Asmir danas inicirao i tačku dnevnog reda i ona je... Da, ona će se raspravljati kasnije. Kažite mi, šta očekujete uopšte od pokretanja pitanja vitalnog nacionalnog interesa ukoliko Ustavni sud Bosne i Hercegovine kaže da jeste bilo narušeno pitanje vitalnog nacionalnog interesa? Kako će se stvari dalje odvijati u Tuzlanskom kantonu? Mi smo ubjeđeni da sud neće... Većina ostaje. Naravno, mi smo ubjeđeni da nismo mi narušili ovaj zakon, ni bilo koga oštetili u smjeni vlade i razrješenju vlade i da će sud donijeti pozitivnu odluku. Naravno, kada bude u punom kapacitetu da radi i da ćemo mi nastaviti rad u punom kapacitetu kao
skupštinska većina, evo svi je zovemo skupštinska većina, odnosno mi smo opozicija, okupljena oko nečega što treba da uradimo za ovaj kanton, da spriječimo dubiozu kantona, da sugerišemo vladi koja se ne bavi svojim poslom, ne bavi se zaustavljanjem gubljenja radnih mjesta, ni ekspozeom koji je premijer čitao i rekao nama svima, stvaranjem nove vrijednosti na kantonu, kako bi mi mogli upošljavati i lakše živiti i puniti budžet Tuzlanskog kantona, nego smo izgubili kompas i bavimo se samo smjenama, razrješenjima, imenovanjima i problematikom kako okupiti ponovo nekakvu većinu, a niko kriv premijeru i vladi Tuzlanskog kantona, odnosno SDP-u, nije zato što je izgubio sam skupštinsku većinu koalicione partnere. Razlozi su vrlo jasni. Liderski se Socijaldemokratska partija ponaša u svemu, ne poštuje koalicione partnere i tako da je vrlo teško sarađivati i da su oni to sami odlučili da izađu iz koalicionih partnera s SDP-om. A kad smo kod pitanja vitalnog nacionalnog interesa, mislim da je to presedan u svoj demokratiji, u svim parlamentima na svijetu ili u Europi. Sjetimo se prošle godine kada je došlo do razlaza koalicije između SDP-a i Stranke demokratske akcije, da niko nije pomišljao da vrši blokadu kantona, nego naprotiv zahvalio se na dosadašnjoj saradnji, ili je to razlog što Stranka demokratske akcije stvarno demokratična stranka i poštuje zakonodavno tijelo, i mi u tom momentu smo znali da ne imamo većinu i da ne imamo razlog vršiti nikakve blokade kada je u pitanju Tuzlanski kanton i život na Tuzlanskom kantonu. Činjenica, evo, da ste nekoliko puta za govornicom rekli da nikada niste vidjeli tako oslabljen SDP. Oni su vas optuživali da silno želite vlast. Šta nova parlamentarna većina ima ponuditi građanima Tuzlanskog kantona? Nova parlamentarna većina je se toliko odgovorno ponašala da nikad nije ko opozicija tražila da povećamo budžet Tuzlanskog kantona koji je vlada predlagala čak na 371 milijun. Nego naprotiv smo u tom već periodu bili odgovorni i sugerisali vladi kad je odbila naše amandmane da ovo mora biti utegnuti budžet u ovoj ekonomskoj krizi i u padu prihoda koje dobijamo. A to će i dalje biti cilj parlamentarne većine, da ćemo imati kvalitetnu vladu, da ćemo pokušati zaustaviti enormno gubljenje radnih mjesta i da ćemo donijeti budžet Tuzlanskog kantona i vršiti uštede i umanjivati deficit Tuzlanskog kantona. Kažete mi vaš naredni korak? Za današnju sjednicu ili? Za današnju sjednicu, evo, rekli smo, dakle, izglasat ćete smjenu ministrice financija. U nekom narednom periodu, evo, rekli smo, ne ide se u pravcu budžeta, ide se u pravcu, evo, dakle, ovih privremenih pravci odluka. Šta očekujete? Kakvu poruku, evo, u ovoj emisiji možete poslati građanima Tuzlanskog kantona? Pa evo, ono što smo najavili sjednicu za presutra. Za petak, mi smo ovim današnjim usvajanjem zakona o privremenoj odluci finansiranja, zakona o privremenoj odluci finansiranja kantona, trebamo da donesemo podzakonska akta, odnosno odluku o isplati budžetskih sredstava, odluku o izvršenju. Dakle, kako će se sve ovo sprovesti? Dakle, konkretno, evo, zakon koji ste donijeli. Pa evo, on će već biti sutra ujutro objavljen. On ide u službene novine. U službene novine objavljen. Dana. Mi nismo mogli na istoj sjednici zbog poštivanja zakonske procedure donijeti i odluku o privremenom finansiranju, odluku preraspodjeli sredstava, osnovice obračuna plata i tako. To je planirano za petak. Mi će, evo, sad već teče pauza. Ako tu bude podnešen vitalni nacionalni interes, dok se mi vratimo, nisam siguran, mi ćemo vjerovatno ostaviti SDP-u da pokuša razriješiti ove probleme na Tuzlanskom kantonu, naravno bez poslanika koji su u opoziciji, jer očigledno da nam se za sve živo što se pokuša uraditi na kantonu poteže vitalni nacionalni interes. Međusobnih dogovora, razgovora ima li, evo, s obzirom da vlada ne zasjeda, da li ima, ne znam, nekih sastanaka međusobnih, nove parlamentarne većine, stare? Redovno se održavaju sastanci. Ali ipak nema dogovora. Redovno se razgovara i sa SDP-om i s vladom.
ali konkretni dogovora nema. Rekli ste na preskonferenciji, tražite smjenu, odnosno očekuje se smjena premijera Čauševića i preostalih ministara. Ja pozivam večeras javno premijera da podnese ostavku iz razloga što nema kapacitet vlade, što ne može više da radi. I smatram da je premijer toliko dovoljno odgovoran da će u narednom periodu vrlo brzo to uraditi i deblokirati kanton Tuzlanski da funkcioniše i da radi. Jeste li vi već razgovarali u svojim redovima ko bi mogao biti novi premijer, kako će biti podijeljena mjesta i slično? Evo ja ću vam tu drugu emisiju dati. Ime mandatara. Dogovoreno, držimo za riječ. Hvala vam puno na odvojenom vremenu. Evo, zaista raspored je gust, sjednica još uvijek traje. Hvala što ste odvojili. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pažnju. Laka vam noć.